Dobro večer, poštovani gledalci, pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Trenutna temperatura u Pirotu -6 stepeni, meteorolozi najavljuju izuzetno niske temperature tokom ove noći, jutra i tako narednih dana. I Putare više u ovom trenutku ne brine toliko sneg koliko led koji možemo očekivati već narednih dana. Zato oprezno na ulici. Ono što brine jesu podaci koje dobijamo iz Zavoda za javno zdravlje, veliki broj pregleda u COVID ambulanti samo u dane vikenda, 430 pregleda i sada je gužva ispred COVID ambulante, bit će tako i narednih dana, veliki broj potvrđenih na COVID-19 i u dane vikenda, 244 osobe za samo 24 dana u 2022. 1672 osobe su potvrđene na COVID-19. Ovo su samo neke od tema o kojima govorimo u današnjem izdanju Hronike. Naravno, to nije sve. Govorit ćemo i o grejanju. Dobra vest stiže iz javnog preduzeća Gradska toplana i tokom ove noći primjenjivaće se taj produženi sistem grejanja. Tako je bilo i prethodnih dana. On, naravno, toplana prati kakva je situacija, prati dnevne temperature, jutarnje temperature. Naravno, tu su i sportske vesti, i vesti iz kulture. Govorimo i o Job Info centru. Mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih, pa sigurno 40 minuta. Bez većih problema na putevima u Pirotskom okrugu. Odsek Akademije tehničko-vaspitačkih nauka u sistemu grejanja toplane. Ubedljiva pobjeda košarkaša Pirota u Zrenjaninu. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava. Ako se unutra grije, strava, izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred, a Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Na početku emisije govorit ćemo o situaciji na putevima na teritoriji Pirota. Tokom vikenda i na teritoriji grada bilo je obilnih snežnih padavina. Ekipe nadležnih službi su na terenu. Situacija se i dalje prati. Ono što meteorolozi najavljuju je da je došlo u stvari do prestanka padavine, da ne možemo očekivati tokom sutrašnjeg dana sneg, ali da čujemo šta su rekli nadležni. Nije bilo većih problema na putevima na teritoriji Pirota zbog obilnijih snežnih padavina, kaže koordinator gradskog štaba za vanredne situacije Sreten Savov. Zimska služba je evo par dana non stop na terenu, čiste sve ulice i puteve koji su od vitalnog značaja, tako da nemamo nikakvih većih problema. Posle jučerašnjih padavina, tokom večeri i noći su očišćeni svi važni putni pravci oko grada i prema selima. Jutros je služba išla prema selu Gostušak, gde su bili i najveće padavine u tom delu, Dobri Donji Šor i dalje Gostuša. Stalno su na terenu u gradu ekipe komunalca, dodaje Savov. Podseća da su vlasnici lokala u obavezi da očiste sneg ispred svojih radnji. Zimska služba je tokom noći radila. Evo vidimo da su tu i trotoari uglavnom čisti. Očekujemo da od vlasnika lokala da oni očiste trotoare i da sve bude kako treba. Inspekcija će sigurno tokom dana proći ulicama grada da vidi kakva je situacija. U pripravnosti je i radio klub u slučaju potrebne pomoći meštanima sela. Radio klub je bio spreman da krenemo u obilazak sela gde treba vršiti snabdevanje stanovništva, naročito staračkih domaćinstava, hranom i lekovima ukoliko bude nekih poziva ili intervencija. Tako da su oni i bili spremni i sada su spremni ako bude trebalo da se interveniše. Narednih dana očekujemo niske temperature, bit će ledenih dana, to su temperature niže od -10 stepeni.
Dodaje da su prema informacijama iz javnog preduzeća Komunalac na putevima na teritoriji Pirota bačene veće količine soli, što je navodi jedan od načina prevencije stvaranja poledice. Visina snežnog pokrivača na teritoriji, tačnije u pojedinim delovima okruga do 20 cm, negde i do 30 cm, prohodni su putevi u opštinama okruga prema informacijama iz lokalnih samouprava i komunalnih preduzeća u Babušnici, Dimitrovgradu i Beloj Palanci. Zimska služba javno-komunalnog preduzeća Komunalac iz Babušnice zbog padavine i leda na putevima juče i danas intervenisala je na više pravaca na teritoriji opštine. Bačena je rizla na delu puta Grnčar-Vrelo zbog velike količine leda. Rizla je bačena kod Doma zdravlja i čišćeni su trotoari ispred važnih institucija. Na delu puta Vava-Stol čišćen je sneg i bačena rizla na problematičnim delovima puta da bi se omogućio nesmetan prevoz putnika javnim prevozom. Čišćen je sneg i na putnom pravcu Ljubera-Đalinovo. Čisti se put do manastira u Zavidincu i na trasi linija autobusa ka Velikom Bonjincu. Situacija će se pratiti i narednih dana i intervenisati gde god je potrebno. Svi putevi na teritoriji Bele Palanke su prohodni. Ulice i trotoare u gradskoj sredini čiste zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Komnis. Od jutro su na terenu. Na terenu su i ekipe koje čiste puteve ka okolnim selima. Prema informacijama iz lokalne samouprave, čišćeni su putevi ka Budžaku, odnosno ka selima Paješ, Miranovačka Kula, Kozija i Telova, gde je visina snežnog pokrivača između 10 i 20 cm. Reaguje se u skladu sa situacijom na terenu koja se stalno prati. Na terenu su i ekipe Dimitrovgradskog komunalca. Posipanje ulica u gradu i prigradskim mesnim zajednicama kamenim agregatom i solju počelo je u petak. Tokom vikenda su ekipe raščišćavale sneg i nastavile sa posipanjem ulica solju u gradu i prigradskim naseljima. Juče su čišćeni i putevi u reonima Zabrđa, Visoka i Burela. U reonu Visoka visina snežnog pokrivača je oko 30 cm. Na pojedinim deonicama bilo je i snežnih nanosa koji su otežavali kretanje, navode iz Dimitrovgradskog komunalca. Dodaju da su sada svi putni pravci ka Visoku prohodni. Mehanizacija je danas na potezu Prača, Borovo i Vrapča sa mahalama i na teritoriji mesnih zajednica Verzar, Slivnica, Skrvenica, Donja i Gornja Nevlja. Mora se priznati da smo svi negde željno iščekivali sneg, ali sneg sa sobom nosi mnogo problema. Iz puteva Srbije apeluju na vozače da vožnju prilagode zimskim uslovima. Apel svim vozačima na državnim putevima je da svoju brzinu prilagode uslovima puta koji su trenutno na terenu. I ono što bih posebno naglasio, znači apel vozačima teških teretnih vozila da obavezno koriste zimsku opremu za kretanje na kolozima i da na deonicama autoputeva izbegavaju preticanje, to je skretanje preticanom saobraćajnom trakom. U nastavku hronike govorimo o epidemiološkoj situaciji koja je na teritoriji okruga procenjena kao vanredna. Zabrinjavajući podaci, veliki broj potvrđenih na koronavirus na dnevnom nivou, veliki broj pregleda u COVID ambulanti i u Tijabari, ne samo u COVID ambulanti u Tijabari, već i u svim ostalim COVID ambulantama u ostalim opštinama okruga. Što se tiče minulog vikenda, registrovane su 244 osobe pozitivne na COVID-19 u okrugu, najveći broj u Pirotu 137, Dimitrovgrad 50, Babušnica 26, Bela Palanka 25. Za 24 dana ove godine na koronavirusu potvrđene 1672 osobe. Ja ću vas podsjetiti na podatak od decembra kada smo imali to blago zatišje. Između ovog četvrtog i petog talasa 535 osobe je potvrđeno u decembru i onda je počeo peti talas, već veliki broj potvrđenih za mesec januar. Zaraženih je daleko više, kažu stručnjaci zavoda. U opštoj bolnici je nažalost preminula jedna osoba koja se lečila od COVID infekcije. Trenutno je hospitalizovano 15 pacijenata. U COVID ambulanti u Tijabari u dane vikenda obavljeno 430 pregleda. Od tog broja 323 su prva. Od 192 antigena testa koliko je urađeno u COVID ambulanti, 97 je pozitivnih. U dečijih COVID ambulanti 165 pregleda obavljeno u dane vikenda. Prema podacima zavoda 109 je prvih, ostali su kontrolni pregledi, međutim nije samo COVID zabrinjavajući i ono što negde brine, već i sezonske respiratorne infekcije kod dece. Neophodno je i dalje strogo pridržavati se svih propisanih preventivnih mera.
I novi presek na sajtu Ministarstva zdravlja. Danas je potvrđeno 15.046 osoba pozitivnih na COVID-19 od 30.998 testiranih u posljednje 24 sata. Veliki broj preminulih od posljednjeg preseka, 35 osoba je izgubilo život. Trenutno na bolničkom lečenju 2.922 pacijenta, a 119 osoba od tog broja je na veštačkoj ventilaciji. Još jedna informacija vezana je za zdravstvo, ali vezana je za dobrovoljne davaoce krvi. Svakog utorka u prostorijama Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici Crveni krst i Zavod za transfuziju krvi iz Niša organizuju akciju dobrovoljnog davalaštva. Tokom akcije naravno neophodno je poštovanje svih protivepidemioloških mera. Akcija se organizuje od 9 do 15 sati. U nastavku hronike vesti iz policijske uprave Pirot, pripadnici MUP-a u Pirotu brzom i efikasnom akcijom uhapsili su SN 2001. godište iz Pirota zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo laka telesna povreda. On se sumnjiči da je u noći između 22. i 23. januara na ulici u centru grada posle verbalne rasprave nožem lakše povredio 26-godišnjeg mladića. Osumnjičeni se je uz krivičnu prijavu priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Pirotu, a sudija za prethodni postupak osnovnog suda odredio mu je pritvor. Tu su i vesti iz javnog preduzeća Gradska toplana. Zbog izuzetno niskih temperatura, toplana je minulog vikenda grejala duže nego što je uobičajeno i noćas, znači u noći između 24. i 25. nastavit će sa tim režimom rada, obaveštavaju isto plane i naravno pratit će situaciju i narednih dana. I u nastavku govorimo o grejanju, tačnije o školstvu. Pre toga jedna informacija koja je vezana za školstvo. Nastava u Srbiji od danas u osnovnim školama realizuje se neposredno za đake od 1. do 4. razreda po kombinovanom modelu za starije osnovce. Kombinovani model važi i za srednjoškolce, a na odseku Niške akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu nastava se realizuje online, ali ne u ispitnom roku. U zgradi ove ustanove od pre nekoliko dana i novi način grejanja. Oni su priključeni na sistem daljinskog grejanja. Evo podataka. Posle više od pola veka, umesto iz stare kotlarnice, grejanje u zgradi odseka Akademije tehničko-vaspitačkih studija u Pirotu od minulog vikenda i sistema gradske toplane. Uspeli smo da zamenimo komplet instalaciju i priključimo se na gradsku toplanu. Naravno, ne bi se ovo mogli da nismo imali podršku gradonačelnika, odnosno grada. Mi zaista ne bi mogli sami sve ovo, jer je investicija ogromna, jer je uključeno mnogo faktora bilo pri izrađivanju onog projekta, priključka na gradsku toplanu i sve što već nosi sa ovom jedan veliki projekat. Ovo je za nas jedan veliki, mogu da kažem, vetar u leđa, možda smešno deluje, ali smo zaista imali veliku brigu. Te brige sada više nema. To otvara mogućnost planiranja novih projekata i radionica. Ono što je sada vrlo izvesno, to jeste kreativne radionice za decu, edukativne radionice za decu i za roditelje i mnoštvo događanja u školi koje ćemo organizovati. Jer do sada nismo smeli da se upustimo ni u kakav projekat, jer nismo ni znali šta će se desiti tim kotlom koji je bio iz 60. godina. A studenti od subote ponovo polažu ispite u prostorijama akademije. Mi smo na online nastavi od oktobra meseca i bit će tako sve do juna. Međutim, nijedna visokoškolska ustanova, bar govorimo o njim koje je osnivač Republika Srbija, nije akreditovana za izvođenje ispitnih rokova online. Tako da se svi ispiti u svim visokoškolskim ustanovama realizuju u ustanovi. Mi smo prošle nedelje, obzirom da je u petak pušteno grejanje, mi smo prošle nedelje realizovali ispitni rok u susednoj školi, odnosno u 8. septembru, a već od subote ispiti na master strukovnim studijama, obzirom da smo imali grejanje, se realizuje u školi. Pri kraju je januarski, sledi februarski ispitni rok za mlade koji visoko obrazovanje stiču na odseku Niške akademije u Pirotu. Čobinfo centar već nekoliko godina realizuje jedan zanimljiv projekat koji pokazuje odlične rezultate. Reč je o projektu pod nazivom Znanjem do posla. Osim ovog centra realizuje i druge projekte sa organizacijama iz Srbije, ali i inostranstva.
Job infocentar u Pirotu otvoren je u okviru projekta Znanjem do posla koji finansiraju vlade Švajcarske i Srbije i koji pomaže smanjenje nezaposlenosti kod mladih kroz razvoj programa vanškolske obuke za one poslove koje se traže na lokalnom tržištu rada. Program Znanjem do posla počeo je 2015. godine i već 7 godina se uspešno realizuje u Pirotu, Kruševcu, Kragujevcu, Knjaževcu i Novom Pazaru. Ključna uloga Job infocentra je da pomaže đacima, studentima i nezaposlenima u razvoju onih znanja i veština koje će im biti od značaja pri zapošljavanju. Prethodna godina je bila veoma zahtevna i izazovna, kažu u Job infocentru. Ako govorimo o brojkama, to je preko 900 ljudi u Pirotskom okrugu i Niškom okrugu koji su dobili neku vrstu pomoći pri pronalasku posla ili odlučivanju o tome šta će nadalje sa svojim životom, odnosno da li će upisivati srednje škole, više škole, fakultete, pronalazak nekog posla i tako dalje. Ponosni smo na to što smo uspostavili odličnu saradnju sa gradom Nišom, onda sa školom srednjom Bora Stanković, kao sa naučno-tehnološkim parkom i još nekim ustanovama u Nišu, a svakako prisutni smo u Pirotu u svim osnovnim, srednjim školama i tu smo da pomognemo mladim ljudima da dođu do kvalitetnog posla. Job infocentar je pored redovnih aktivnosti na projektu Znanjem do posla razvio i svojevrstan model karijernog vođenja i savjetovanja na lokalnom nivou, stvarajući sistem koji povezuje škole, pojedince, privredu i civilni sektor na održiv i inovativan način. U planu je raspisivanje novog javnog poziva za poslodavce i nezaposlene mlade ljude koji su u potrazi za radnom snagom i zaposlenjem. Krećemo polako sa prikupljanjem podataka o tome koja su to radna mesta koja su deficitarna, pa da počnemo i da razgovaramo sa kompanijama o tome kako možemo da im pomognemo da dođu do kvalitetne radne snage. U protekloj godini mi smo imali preko 10 kompanija sa kojima smo sarađivali, preko 30 mladih ljudi je došlo do nekog zapošljenja, odnosno prošlo je obuku sa mogućnošću da se zaposli, a trenutno sprovodimo jednu obuku u Nišu u kafeu Pleasure za 6 mladih osoba koje će se obučiti za zanimanje konobar. Prema podacima Job infocentra, deficitarna zanimanja u Pirotskom i Nišavskom okrugu su u oblasti uslužnih i prehrambenih delatnosti i metalnom sektoru. Saradnja sa Nemačkom razvojnom agencijom GIZ se nastavlja. Prošle godine realizovan je program inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa. Obuke na radnom mestu prošlo je 20 polaznika. U toku su i obuke za zanimanje za 21. vek, odnosno za rad u sferi digitalnog marketinga. Poštovani gledalci, dobroveče, vreme za gosta Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Moj gost je Milan Antić, predsjednik Udruženja građana Vizija. Milane, dobroveče i hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za gledalce televizije Pirot. Dobroveče vam. Pričamo o jednom važnom projektu koje Udruženje građana Vizija realizuje u ovoj godini. Inače, finansira Evropska komisija ovaj projekat. U Srbiji, u Pirotu se ovaj projekat zove Budi preduzetnik. 14 mladih će biti uključeno iz Srbije u ovaj projekat, dvoje iz Pirota. Da čujemo koji su osnovni ciljevi ovog projekta, a kasnije ćemo da pomenemo i ko je sve uključen, koje su to zemlje Balkana uključene. Evo ovako, projekat koji se zove Budi preduzetnik se realizuje na teritoriji, da kažemo, južne i istočne Srbije, na teritoriji 7 opština. Mogu da ih nabrojim, znači to su opštine Pirotskog okruga, Pirot, Babušnica, Bela Palanka, Dimitrovgrad, u Leskovcu, Svrljigu i u Knjaševcu. Osnovni cilj ovog projekta je umrežavanje mladih preduzetnika sa mladim preduzetnicima iz drugih balkanskih zemalja, znači 5 zemalja Zapadnog Balkana plus Turska. Znači, osim tog umrežavanja, ovi mladi, znači mladi preduzetnici će proći neke obuke, konkretne obuke, obuke iz preduzetništva, obuke izrade web sajta, promocije na internetu, znači pre svega se bavit ćemo se time, znači promociju na internetu, izradu web sajta, ono će proći neku osnovnu, da kažemo, knjigovodstvenu obuku, da oni znaju ono prosto računovodstvo, što se kaže, da bi oni znali, znači da jednostavno sami prokrižu neke svoje poslovne promjene i da znaju jednostavno obračunaju svoje, ne znam, plate, poreze, doprinose i tako dalje.
To umrežavanje svakako jeste važno, bit će uključeno dosta mladih ljudi, preduzetnika, radit ćete na toj promociji. Inače, ovaj projekat je počeo u martu 2020. i trajaće do 2023. godine. Sada je trenutno ovaj deo kada se realizuje ovdje, jel tako, u Srbiji, i polaznici iz ovih opština koje ste malo prepomenuli, koje će biti sve njihove obaveze, zaduženja, šta je ono što projekat podrazumeva? Da li će tu biti onih zanimljivih putovanja koja su svakako edukativna? Da, evo ovako, moram da kažem da je nosilac projekta, znači da je glavni nosilac projekta je Udruženje Dostignuće mladih u Srbiji, Udruženje iz Beograda, koje je znači nosilac tog ogromnog projekta koji traje 3 godine. I sada mi smo, da kažemo, podizvođači na teritoriju Južne Srbije. Opet da kažem, znači, ponavljam koje su to države. Znači, to je Bosna i Hercegovina, Severna Makedonija, Crna Gora, Albanija, Srbija i Turska. Ovi, kažemo, mladi preduzetnici, oni će imati priliku da upoznaju svoje, da kažemo, prijatelje, preduzetnike svih ovih država, i projekat podrazumijeva i odlazak u, da kažemo, u te države, upoznavanje sa tim mladim preduzetnicima, razgovor sa njima, razmjenu radnih iskustava i tako dalje. Da kažem da će projekat, da će prvo, znači, da kažemo, prvo putovanje biti kraj februara mjeseca u Albaniji, u Tirani. Za kasnije ćemo, ajde da pričamo, znači, mislimo se još neki put, pa ćemo da pričamo o nekom drugom putovanju. Znači, ovo prvo putovanje biće tamo krajem 21. februara će biti u Tirani. Gdje će, znači, ne samo iz Pirota, nego iz cele Srbije, mladi da odu tamo, da se upoznaju sa nekim svojim prijateljima, da kažemo, kolegama iz drugih država. Ono što je važno jeste da napomenemo ko sve može da se prijavi i kada će biti otvorene prijave, jel tako, na sajtu Udruženja građana Vizija. Ovako, mi ćemo već u toku današnjeg dana, znači, da kažemo, ajde, danas je 24. januar, znači, toku današnjeg dana ćemo da objavimo na našem web sajtu vizijapiro.org javni poziv za prijavu mladih preduzetnika, gdje će oni moći da se prijave na našem mailu vizijapirot@gmail.com, i gdje će na to, znači, da kažu, lepo će pisati na sajtu, znači, šta će onim trebati da dostave od nekih dokaza, znači, pre svega bit će važno zašto on je motivisan u ovom projektu, i naravno mi ćemo odabrati već do sredine februara mjeseca ćemo odabrati preduzetnike koji će pohađati, da kažemo, tu našu i obuku i putovanja i sve ono što ide, što podrazumijeva ovaj projekat. A da li to znači da bi mogli da se prijave oni koji žele tek da uđu u preduzetničke vode, ili oni koji su možda već i počeli sa tim? Pa, prednost će imati oni koji su već počeli. E sad, ukoliko, nadam se da će imati dovoljno broj prijavljenih, ukoliko se ne prijave oni koji su već počeli, znači već početnici u preduzetništvu, onda će imati priliku, znači onda ćemo da sve moje zainteresovane mlade, znači da dok ne popune ovu kvotu od 14 mladih, da kažemo da primimo u projekat i da, znači, da prođu sa nama sve ovo što je predviđeno projektnim aktivnostima. A svakako ćemo pratiti sve projektne aktivnosti. Televizija Pirot je, jel tako, i partner na ovom projektu. Da, naši gledalci će imati priliku da vide jedan promos film. Da, jeste tako. Znači, u okviru ovog projekta predviđeno i da kažemo s tim jednog promo filma koji će biti na vašoj televiziji emitovan, i od drugih nekih aktivnosti koje će, znači, pošto projekat traje do 31. oktobra, bit će puno aktivnosti. Hvala najlepše na ovom gostovanju i vidimo se nekom drugom prilikom, vjerovatno po povratku iz Tirane. Hvala i vama što me pozvali. Posle ove priče o projektima prelazimo na vesti iz kulture. Jedna lepa izložba otvorena je u petak u galeriji Čedomir Krstić. Ona će biti dostupna javnosti u narednih 15 dana. Transformacija tela Isidore Jovčić. Mi smo bili na otvaranju. Izložba slika Isidore Jovčić prva je u ovogodišnjem programu Galerije Čedomir Krstić i prva samostalna izložba ove mlade umetnice. U seriji radova pod nazivom Transformacija tela istražuje pitanje telesnosti, koje je postavila kao najvažnije u svom naučno-istraživačkom radu sprovedenom na master studijama na Filološko-umetničkom fakultetu u Kragujevcu. Ovo pitanje intrigiralo je da nastavi da stvara dela sa istom tematikom i na doktorskim studijama.
Kroz rad možemo videti neke primese i drugih pravaca kao što su informel ili akcijno slikarstvo, lirsko slikarstvo. Zatim možemo primetiti na nekim od slika te delove ljudskog tela zapravo. Ti delovi predstavljaju telo koje je medijum za istraživanje. Slike su rađene uljem na platnu sa nekim pigmentima i reljefnom podlogom. Ta reljefna podloga nam daje utisak trodimenzionalnosti. Direktorka Pirotske galerije Radmila Vlatković pred Isidorom Jovčić vidi blistavu umetničku karijeru i ističe da joj je drago što je prvi korak načinila upravo u Pirotu. Vrlo zanimljivo deluje njeno razmišljanje kako tretira u stvari ljudsku figuru, dovodeći je do apstraktne forme i apstrakcija jeste u osnovi, ali iza toga mislim da dosta toga ima ono što ona razmišlja, što je deo njenih razmišljanja i nekog duhovnog poimanja i mislim da će ona vrlo biti uspešna. Isidora je trenutno na trećoj godini doktorskih studija na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu. Likovni jezik istražuje i u drugim medijima, pored ostalog u fotografiji, crtežu, skulpturi, kaligrafiji i web dizajnu. Moj doktorski umetnički projekat je baziran skroz na drugoj umetnosti, to je savremena kaligrafija. Pokušaću u tom projektu da spojim tu savremenu kaligrafiju sa ovim apstraktnim formama, tako što ću stvoriti taj vlastiti jezik koji na neki način komunicira sa publikom. Autorka obećava da će se u Pirot vratiti sa radovima koji budu nastali tokom izrade doktorske disertacije. Ova izložbena postavka biće u galeriji do 4. februara. Sledi blok sportskih informacija, počinjemo vestima iz košarke. U posljednjem kolu regularnog toka prvenstva druge lige, grupa B košarkaši Pirota su na gostovanju u Zrenjaninu ubedljivo savladali ekipu Proletera 99-70. Blistao je Filipović koji je postigao 32 poena, od toga 10 trojki. Naš tim je regularni deo prvenstva završio na trećem mestu sa skorom 11-3. Uz košarkaški klub Pirot su se u play-off plasirali ekipe Spartak, Čačak 94, Mladosti Smederevske Palanke. Spartak će startovati sa skorom 4-2, Pirot i Čačak sa skorom 3-3, a Mladost sa skorom 2-4. Iz grupe A u play-off se plasirale ekipe Železničara iz Čačka, Borci iz Zemuna, Hercegovci iz Gajdobre i Radnika iz Surdulice. Play-off počinje 5. februara, a košarkaški klub Pirot u prvom kolu gostuje u Zemunu ekipi Borca. Košarkašice u 13. kolu druge ženske lige, mislim na košarkašice ekipe Gimnazijalac Tigar, poražene su u Halikeju od ekipe Sloge iz Požege sa 50-58. Tesno je bilo do samog kraja meča, malo je nedostajalo da naše devojke iznenade favorita. Tako blizu, a tako daleko. To bi u najkraćem bio rezime utakmice 13. kola druge ženske lige, u kojoj je malo nedostajalo da Gimnazijalac Tigar iznenadi velikog favorita ekipu Sloge iz Požege. Gošće su pobedile 58-50. Naša ekipa opet je bila oslabljena, bez Nađe Đorđević i Valerije Ćirić. Uz čudan sudijski kriterijum, u 8. minutu naše košarkašice imale su već 9 ličnih grešaka, a gošće samo jednu. Kako su 3 penala dobile naši centri Jana Dinić i Vera Đorđević, gošćama je posao bio znatno olakšan. Međutim, i one su odigrale katastrofalno. Prvo poluvreme su dobile sa 27-22. Izabranice Vladice Ranđelova nisu se predavale. Nekoliko puta stizale su na domak vojstva, ali nisu imale snage za potpuni preokret. U potpunosti je zatajio šut. Verovali ili ne, naše košarkašice postigle su samo jednu trojku iz 15 pokušaja, uz procenat šuta iz polja od samo 30%. Tu i treba tražiti razloge za ovaj poraz. Najbolje u našem timu bila je Jana Dinica, 20 poena i 19 skokova. Vera Đorđević je postigla 13, a Bratislava Ignjatović 10 poena. Kod gošći blistali su Nataša Filipović sa 27 i Marina Karalić sa 17 poena. Filipovićeva je meč završila uz indeks uspešnosti od 35. Iskreno, uopšte nisam zadovoljna kako smo otvorili utakmicu. Ušli smo u skroz kontra ritam. Znači, sve što smo se dogovorili u slačionici, sve je bilo kontra, ništa nije išlo, promašenih zicera. Nisam gledala statistiku, ali znači gomila promašenih zicera, što je nedopustivo, što sam i rezultat govori. Tako da nadam se da ćemo
ok, nismo bili kompletni, falili su nam dva centra, jedan bek, ali to ne opravdava našu lošu igru, tako da nadam se da ćemo ove neke greške da ispravimo u sljedećoj utakmici. Ja čestitam protivničkoj ekipi stvarno na jednoj borbenosti i dobroj igri. Moja ekipa je jedno mučenje danas, stvarno mučenje. Mnogo smo promašili tih zicera, 16, mislim 1 na 0 da smo promašili, to je sasvim dovoljno. Sve kažem još jednom, čestitam protivničkoj ekipi na fair i stvarno dobroj borbenoj igri. Trener gimnazijalca Vladica Nenđelov nije imao šta da zameri svojim igračicama. Čestitam ekipi Slogije Požege na pobedi. Iskoristili su te neke šanse koje smo im pružili, što zbog umora, što zbog pada koncentracija, a koncentracija je povezana sa tim umorom. Imali smo par situacija na poen 2, gdje smo došli gdje nismo realizovali da povedemo, da vidimo kako će utakmica da se odvije, malo adrenalin da proradi, ali dobro, šta da radimo, ludo je vreme, pehovi su veliki, tako, skoro u kola, prvenstveno mi na treningu ne možemo da se sakupimo zbog tih problema, malo smo oko nove godine uspjeli i odmah je bolje bilo sad opet ove stvari, ali dobro, naše je da se borimo, da damo sve od sebe i vidjet ćemo. Ja verujem u ove devojke. U narednom kolu ženski košarkaški klub gimnazijalac Stigar igra u Srbobranu sa istoimenom ekipom. I fudbaleri polako počinju da se pripremaju za nastavak prvenstva, mislim na fudbalere Radničkog. Oni u sredu počinju pripreme za prolećni deo Srpske lige Istok. Prozivka je zakazana za 12 sati, prozivku će obaviti trener Marko Vidojević, a Jedinstvo je juče počelo pripreme za nastavak takmičenja. Najstari pirotski klub Jedinstvo juče započeo pripreme za nastavak prvenstva zone Istok. Prvoj prozivci koju je obavio trener Saša Mitić prisustvovalo je 15-ak igrača. Prvi trening na pitch terenu odradilo je njih 10-ak. Pripreme će trajati nekih 5 do 6 nedelja. Zakazali smo 5 prijateljskih utakmica. Prva bi trebala da bude sad u subotu i nedelju protiv Vlasine. Posle igre je Radnički Pirot, Balkanski, Rajko Mitić i posljednja provjera, ja mislim da je Tanas Korajić. Sve sami da je uvijek ovaj zimski period što se treninga tiče jako težak zbog terena, ali i sami ste rekli, snalazit ćemo se malo u sali, malo ovdje na pitch terenu, u zavisnosti od vremenskih uslova. Nadamo se da će i ovaj snijeg da bude nekih 10 dana ovi minusi. Prelazni rok je počeo i traje do sredine februara. Na prvom treningu Jedinstva i nekoliko novih lica. Pa otišao je za sad samo zvanično Željko Milošević, ide u saobraćajnu policiju. Došli su Robert Petrović, Strahinja Nikolić i Luka Vasov. To su igrači koji sam i ja hteo da dođu, tako da će dosta da nam znači u tom drugom. Umeđu vremenu odlazak najavio i Luka Filipović, tako da treba očekivati da će biti još promjena u igračkom kadru. Prolećni deo prvenstva zone Istok startuje sredinom marta. Prvi deo Jedinstvo je završilo na 9. mestu. Neki počinju ranije pripreme, neki kasnije. Čuli ste, Jedinstvo već počelo Radničkom, tek predstoji početak, tačnije tek predstoji prozivka. A što se tiče jesenjeg vice šampiona zone Istok, Tanas Korajić, pripreme za nastavak počinje narednog, tačnije predstojećeg vikenda. U nastavku emisije govorimo o ženskom odbojkaškom klubu Pirosi. Kadetkinje ovog kluba plasirale su se u polufinale prvenstva jugoistočne Srbije, pošto su u subotu savladale ekipu Pinas iz Aleksinca, rezultat 3-0 u setovima. Kadetkinje ženskog odbojkaškog kluba Pirosi plasirale su se u polufinale prvenstva jugoistočne Srbije, pošto su u subotu u hali Kej savladale vršnjakinje iz ekipe Pinas iz Aleksinca sa 3-0. Po setovima 25-17, 25-15, 25-15, posle nešto više od sat vremena igre. Odlučio je mnogo bolji servis, prijem i igra u polju. Jesmo bili dobri na servisu, sigurno. Prijem je funkcionisao, da kažem, odlično. Neke greške su bile u napadu, što je i očekivati za ovako pomođenu ekipu, ali dobro, pobjeda je pobjeda, idemo dalje. Iskreno očekivao sam jaču ekipu, to tako mogu da kažem. S druge strane, stvarno bih pohvalio svoju ekipu, jer uglavnom, nije ni nas da obišla ova situacija oko virusa, tako da imamo dosta igračica van stroja. Uglavnom su
igračica, ovaj morali da popuni pionirske selekcije, što se pokazalo da su dobre. To je dobra ovaj, odluka bila i da su stvarno dobro odigrali. Naše devojke zadovoljne su pobedom. Očekuju plasman i u naredni krug. Mislim da smo dobro igrali i da možemo da budemo još bolje i da nadam se da ćemo i dalje da pobedimo. Šta možemo od vas da očekujemo u polufinalu? Nadam se pobedu. Pa, najvažnije je da se borimo zajedno. Ipak, kao ekipa. U polufinalu šta možemo da očekujemo? Pa, da damo sve od sebe. Kadetkinje ženskog odbojkaškog kluba Pirosi čekaju protivnika u polufinalu. Kako istakao trener Dragan Milošević, veruje da će to biti neka ekipa iz Niša. Taj susret igra se narednog vikenda. Bio je ovo kratak pregled svega onoga što je obeležilo sportski vikend za nama. Naravno, večeras od 21 sat, znači redovan termin, emisije Sportsko srce i sve ostale, naravno, ove i sve ostale aktualnosti iz sporta. Naravno, vidimo se ponovo sutra u novom izdanju Hronike okruga na dlanu. Danas smo malo probili termin, potpuno, može se reći, pratimo onaj ritam svakog ponedeljka, imajući vidu na veliki broj dešavanja, veliki broj informacije i aktuelnosti. Vidimo se ponovo sutra u istom terminu, naravno ostanite i dalje uz program Regionalne televizije Pirot. Prijatno.